priliku da mladi ljudi sa područja opština Ugljevik i Lopare predstave svoje poslovne ideje kako bi započeli samostalni biznis u svojoj lokalnoj zajednici i dobili su zahvaljujući projektu zapošljavanja mladih koji se sprovodi u cijeloj Bosni i Hercegovini uz podršku švajcarske vlade. A prema mišljenju predstavnika projekta, idejna rješenja za pokretanje samostalnog biznisa koja su prošla pokrivaju razne djelatnosti iz oblasti zanatstva i preduzetništva. Trenutno implementiramo, i to je povod današnjeg okupljanja, JEP inkubator poslovnih ideja. On se realizuje u 33 lokalne zajednice u Bosni i Hercegovini. Na današnjem predstavljanju ideja ovdje u Loparama ćemo predstaviti preduzetnike iz Lopara i Ugljevika koji su prethodna tri mjeseca radili na svojim poslovnim poduhvatima. Ukupno 11 poslovnih poduhvata će biti predstavljeno i od stručne komisije koja će danas ocjenjivati te planove zavisi sa kolikim brojem ćemo nastaviti raditi i preći u ovu narednu fazu koja podrazumijeva financijsku podršku i registraciju preduzeća. Svi projekti koji dobiju pozitivnu ocjenu ulaze u naredni krug saradnje koji podrazumijeva financijsku podršku. Mi se nadamo da će to biti naravno što je moguće veći broj projekata i iznimno nam je drago što vidimo da je dosta raznolika scena. Znači imamo i tih nekih mikropreduzeća, ovih klasičnih poduhvata koji su zapravo samo zapošljavanje, do nekih koji su dosta ambiciozniji i podrazumijevaju kreiranje značajnog broja radnih mjesta i u različitim su industrijama, tako drago nam je vidjeti dosta raznoliku preduzetničku scenu ovdje. JEP inkubator poslovnih ideja se realizuje znači u saradnji JEP-a i lokalnih zajednica. Opštine Ugljevik i Lopare su odgovorile na naš poziv za iskazivanje interesa i zajedno u saradnji sa tim opštinama smo realizujemo ovaj inkubator. Znači, opštine su bile zadužene za animiranje građanstva, tako da pokazali su dosta inicijative i svega što je bilo potrebno da se ovo realizuje. Ideju da se ovaj projekat koji je usmjeren prevashodno na zapošljavanje mladih sprovede u lokalnim zajednicama podržali su i predstavnici opština Lopare i Ugljevik, uvidjevši da je ovaj vid zapošljavanja najbolji i najkraći put da mladi ljudi dođu do radnih mjesta. Inače, ove opštine već sprovode politiku zapošljavanja prema kojoj mladi ljudi imaju prioritet prilikom zapošljavanja. Opština Lopare zajedno sa opštinom Ugljevik uz podršku vlade Švajcarske učestvuje u ovom projektu za razvoj preduzetništva mladih i danas evo je prilika da se od nekog broja od 60-70 ljudi koji su se prijavili na početku projekta iskristalisalo se njih 11 budućih preduzetnika koji će dobiti finansijsku podršku i dobili su prije toga i tehničku podršku i naša želja i ideja da se ovaj projekat i ovaj vid rada sa mladima nastavi dalje, znači potrebno je ljudima koji imaju biznis ideju dati i obrazovanje i znanje kako da taj biznis vode, a i novčana sredstva da ga pokrenu. Opština Lopare u ovom projektu učestvuje sa ukupno 9.000 maraka, a koliko sam informisan, grantovi za ove korisnike će biti oko 5.000 maraka bespovratni, a za veće i ozbiljnije projekte do 50.000 maraka se očekuje da se uđe u vlasništvo, znači da donator i financijer zajedno sa onim koji pokreće biznis do određene faze bude u vlasništvu projekta. Mislim da je ovo dobar model, mi ga podržavamo i podržavat ćemo i nastavak ovog projekta. Ovaj projekat se radi sa njemačkom konstantskom kućom GOPA, GmbH i švajcarskom ambasadom. Znači, kroz ovaj proces, kroz tri modula je prošlo nekih 60-70 učesnika koji su imali priliku da razrade svoje ideje, izrade biznis planove koje ćemo danas imati priliku da vidimo i mnogi od njih će dobiti kako grant sredstva, a najbolje će dobiti također učešće i u vlasništvu kapitala. Polaznici ovog projekta, sudeći prema njihovoj poslovnoj ideji, osluškivali su današnje tržište i realne potrebe svoje lokalne zajednice kako ne bi njihov biznis plan ostao mrtvo slovo na papiru, nego obezbijedio i sigurna radna mjesta ne samo za njih, nego i za ostala nezaposlena lica iz njihovog okruženja. Moja poslovna ideja je predškolska ustanova. Pa radi se ovo, to je prva privatna predškolska ustanova koja će biti u Ugljeviku, rad će malo na drugačijim principima rada, uglavnom ćemo se bazirati na neke Montessori oblike rada koji su eto malo novina i način za ovo područje i rad će se dosta na interakciji sa roditeljima i lokalnom sredinom, kao i posebna pažnja prema djeci sa posebnim potrebama. Moja ideja je radionica za izradu torti i kolača, desert MM. Učesnik sam ovog projekta i mogu da kažem da sam jako zadovoljna.
da smo nešto novo naučili i očekujem podršku od investitora. Ponudit će torte, kolače i dekorisane torte za svadbe, krštenja i ostala slavlja. Pred stručnom komisijom danas su predstavljene poslovne ideje od 11 polaznika iz spomenutih opština od ukupno 40 polaznika koliko ih je prošlo obuku, a u roku od 60 dana može se očekivati pokretanje odabranih poslovnih subjekata i početak komercijalnih aktivnosti.